بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Hvala Allahu i neka je salavat i salam na Rasuli Ekrema, Nebi i Muhterama, Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Stigli smo do 7. džuza Kur'ana časnog, koji počinje sa 122. stranicom, a završava 141. U 7. džuzu Kur'ana se nalaze posljednji ajeti Kur'anske sure Maide ili Trpeza, i to od 83. ajeta pa sve do 120. i posljednjeg ajeta, a zatim slijedi sura En'am ili poglavlje En'am, 110 ajeta ili punih 14 stranica. Kur'ansku suru Maide mufesiri nazivaju sura halala i harama, sura naređenog i zabranjenog, dozvoljenog i nedozvoljenog. Stoga je neki nazivaju i suretu Lukud ili poglavlje o ugovorima. A zašto to? Zato što u ovoj kur'anskoj suri od 88 kur'anskih ajeta koji počinju sa riječima Ja ejuhallazine amenu, o vi koji vjerujete, 16 ajeta se nalazi baš u ovoj kur'anskoj suri. Ovo je kur'anska sura koja govori i kazuje o najbitnijim načelima vjere islama, o intenciji šerijata ili islamskog vjerozakona, a to je očuvanje vjere, života, razuma, časti i imetka. Stoga na strancama ove kur'anske sure čitamo poruku uzvišenog Allaha da onaj ko ubije jednog nevinog čovjeka kao da je cijelo čovječanstvo ubio. 7 ajeta koje počinju sa Ja ejuhellezine amenu nalazi se u ovome 7. džuzu ove kur'anske sure. Izdvojit ćemo jedan od njih, a to je 90. ajet u kome Allah dželešanu ukazuje Ja ejuhellezine amenu innamal hamru wal mejsiru wal ansabu wal azlamu ricu min ameli šeitan fečteni buhu leallakum tuflihun. O vjernici, vino i kocka i kumiri i strelce za gatanje su odvratne stvari, šejtanovo djelo, zato se toga klonite da biste postigli što želite. Rijetki su ajeti u Kur'anu časnom u kojima Allah dželešanu kada nešto zabrani ili dozvoli da odmah i kazuje koji su to razlozi i kakve su posljedice ukoliko se to čini. No u ovom slučaju uzvišni Allah dželešanu u 91. ajetu kazuje šejtan želi da pomoću vina i kocke unese među vas neprijateljstvo i mržnju i da vas od sjećanja na Allaha i od obavljanja molitve odvrati, pa hoćete li se okaniti. Nadalje, do kraja ove kur'anske sure naćete još 6 ajeta koji počinju riječima Ja ejuhallazine amenu. I prema njima se odnosimo onako kako su to činili ashabi Allahovog poslanika, koji kada bi čuli da Allahov poslanik kazuje i govori ajet koji počinje Ja ejuhellezine amenu, dobro bi obratili pažnju jer su znali da slijedi neka zabrana ili pak naredba da se nešto čini. Nakon ove kur'anske sure slijedi još jedna niska bisera od 114 kur'anskih sura, a to je sura En'am, koja ima 165 ajeta. Nakon kur'anske sure Bekare i sura koje smo proučili u 6 džuzeva prije, ovo je najduža kur'anska sura ili prva mekanska sura, duga sura koja je pored sure E'araf koja slijedi poslije nje, najduža mekanska sura. Ima 165 ajeta. Ono što je karakteristika i posebnost ove kur'anske sure jeste da je ona objavljena odmah u cijelosti, na jedan put u Mekki, odmah nakon kur'anske sure Hidž, objave kur'anske sure Hidž. Ibn Abbas kazuje, radijallahu anhuma, kada je Allah dželešanu spustio ovu kur'ansku suru, sa njom je sišlo i 70.000 meleka koji su slavili, veličali, tesbih činili, tako da se i zemlja da su se čuli, tresli
od tesbiha koji su meleki činili. Nakon što je primio ovu objavu, Allahov poslanik alejselatu vesselam u cijelosti je zapamtio ovu suru i izgovorio je i sam tesbih riječima Subhanallah, Subhanallah, Subhanallahil azim. Također, ovo je ujedno i Kur'anska sura koja počinje sa hamdom, zahvalom Allahu Dželešanuhu, jer njen prvi ajet kazuje Alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Hvaljen neka je Allah koji je nebesa i zemlju stvorio i tmina i svjetlo dao, pa opet koji ne vjeruju, oni koji ne vjeruju druge sa gospodarom svojim izjednačuju. Samo pet sura u Kur'anu časno počinje sa hamdom, sa zahvalom uzvišenom Allahu Dželešanuhu. Poslije sure Fatiha, to je dakle sura An'am, zatim sura Kehf, sura Saba i sura Fatir. Specifičnost ove Kur'anske sure jeste da u ovoj Kur'anskoj suri Allah Dželešanuhu daje odgovore poslaniku alejselatu vesselam na pitanja koja mu postavljaju mušrici. I ovo je Kur'anska sura u kojoj Allah Dželešanuhu na 49 mjesta zabranjuje činjenje širka, odnosno činjenje, pripisivanje druga uzvišenom Allahu Dželešanuhu. Kazujući o iskušenjima i vjeri ranijih Allahovih vjerovjesnika i poslanika koji su imali, uzvišni Allah Dželešanuhu govori o Ibrahimu alejselatu vesselam, njegovom ocu Azeru koji je svojim rukama pravio kipove, kao i o čistoti vjere koju je imao Ibrahim alejselatu vesselam, kao i svi poslanici prije i poslije njega. Sjetimo se dove koju je učio Ibrahim alejselatu vesselam u ovoj suri kada je rekao inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana minal mushrikin. Ja okrećem lice svoje kao pravi vjernik prema onome koji je nebesa i zemlju stvorio. Ja nisam od onih koji njemu druge ravnim smatraju. A zatim uzvišni Allah Dželešanuhu u istoj ovoj Kur'anskoj suri spominje i druge Allahove vjerovjesnike, spominjući redom i mi mu poklonismo Ishaka i Jakuba, dakle Ibrahim alejselatu vesselam, i svakog uputismo. A Nuha smo još prije uputili i od potomaka njegovih Davuda i Sulejmana i Ejuba i Jusufa i Musa i Haruna. Eto tako mi nagrađujemo one koji dobra djela čine. I Zekerija, i Jahja, i Isa, i Ilijasa. Svi oni su bili dobri. I Ismaila, i Eljesa, i Junusa, i Luta. I svima smo prednost nad svijetom ostalim dali. Ovo je Kur'anska sura koja govori o zabrani širka. Ovo je Kur'anska sura koju dok učimo primjećemo da svaki ajet koji govori o Allahovoj moći započinje sa riječima On. On vas od zemlje stvara, čas smrti određuje i samo On zna kada će smak svijeta biti, a vi opet sumnjatima. Također, veliki broj ajeta počinje sa riječima reci. U ajetima koji započinju sa riječima reci upućuje se na argumente onima koji pobijaju pogrešna vjerovanja koja ukazuju na dokaze Allahovog stvaranja. Reci, tako je jedan od kuranskih ajeta, ajet 46. Reci, kažite vi meni, ako bi vas Allah sluha vašeg i vida vašeg lišio i srca vaša zapečatio, koji bi vam Bog osim Allaha to vratio? Pogledaj kako dokaze iznosimo, a oni opet glavu okreću. Ovi ajeti se obraćaju učačima Kur'ana. Stoga spoznajte ko je vaš gospodar i ispunite vaša srca ljubavlju prema Kur'anu.